Crna Gora je ustala. Ustala i pokazala. Jasno i glasno. Da nam je dosta krađa. Podvala. Izdaja. Prevara. Crna Gora je ustala da bi odbranila. Narodnu volju. Glasove. Svoju budućnost. Da bi odbranila 30. avgust. Dan kada smo ih poslali u prošlost. Crna Gora čeka pobjedu. Crna Gora čeka nas. Crna Gora te zove na protest protiv izdaje u Bijelom polju. U četvrtak u 18 sati na Gradskom trgu. Dođi. Ustani. Odbrani. Pobjedi.